Zaista je ovo fenomenalan povod danas i nekako ponos osjećamo što već ovakva saobraćajnica u nekom modernom formatu povezuje glavni grad sa Tuzima. Zaista je posebna čast da danas ovdje pohvalimo izvođače radova i sve one koji su učestvovali u ovakvom sjajnom projektu. Perspektiva Crne Gore u Evropskoj uniji zahtjeva mnogo bolju infrastrukturu. I ovi početni koraci negdje ohrabruju, ja uvjerena sam, građane Podgorice, ali svakako vjerujem da će Podgorica ubrzo biti moderan grad, da će još biti ovakvih saobraćajnica i da ćemo negdje svi zajedno imati mnogo veći stepen odgovornosti u narednom periodu da realizujemo. Dozvolite mi ovu priliku da kažem da negdje je važno znati da bez puteva mi nemamo ni privredni razvoj, tako da i ova saobraćajnica koja povezuje glavni grad i opštinu Tuzi čini mi se da je važna i za privredni razvoj, kulturni razvoj i za investicije u glavnom gradu, tako da naši planovi su, kada je u pitanju nova gradska vlast, naravno u saradnji sa vladom Crne Gore i svima koji mogu biti korisni u ovom periodu, negdje zajednički unaprijedimo stanje infrastrukture kako bi naravno poboljšali i privrednu djelatnost opštine Podgorica i susjednih opština. Te da zaključim, lijep povod, nadam se da će ih ubrzo biti još i da ćemo i ove zatečene, mogu slobodno reći, nerealizovane saobraćajnice, čije rok za završetak u narednim mjesecima veoma brzo moći da otvorimo i da pustimo u saobraćaj. Hvala.